Želite da pozicionirate svoju firmu, kompaniju, biznis, turistički objekat, radnju, gazdinstvo na Googlovim mapama. Mi ćemo vam pomoći u tome. Naime, šta se dobije upisom firmi u Googlove mape i zašto je bitna ova aplikacija? Istraživanja su pokazala da trećina mobilnih pretraga upravo se odnosi na pretrage na lokalnom nivou. Također, preko milijardu korisnika na globalnom nivou koristi Google Maps, tako da se ona smatra ubedljivo najpopularnijom svetskom navigacionom aplikacijom. Kao što verovatno i vi koristite ovu aplikaciju, koriste ih i vaši potencijalni klijenti i zbog toga treba iskoristiti sve mogućnosti koje ovaj moćni marketinški alat pruža. Google Maps će vam pomoći da budete među prvima u organskoj pretrazi kada neko ukuca termin koji je povezan sa onim što vi radite. Zato je bitno da budete u Google Maps listingu firmi i dobro optimizujete ovaj deo online marketinga. Sve ovo potencijalnim klijentima pomaže da saznaju više za vaše poslovanje, da vas dodatno upoznaju i da se odluče baš za vaše proizvode i usluge, a i upotreba GPRS navigacije usko je povezana sa postojanjem lokacije firme na Googlovim mapama. Ako želite više da saznate o pozicioniranju na Googlovim mapama, slobodno nas kontaktirajte putem portala mojabaza.com. Prijatno!